Vlada Zeničko-Dobojskog kantona ostala je bez kormilara. Skupština je razriješila dužnosti SDP-ovog premijera Fikreta Plevljaka, kojem je matična stranka uskratila podršku. U narednim danima slijede pregovori o rekonstrukciji vlade. Na povlačenje iz nje najavili su i ministri Saveza za bolju budućnost. Sa 19 glasova za, 13 uzdržanih i jednim glasom protiv, Skupština je razriješila dužnosti Fikreta Plevljaka. Njegovu smjenu inicirao je Zenički SDP. Bivšeg premijera privremeno će zamijeniti jedan od ministara, a odluku o tome donijet će rukovodstvo Skupštine. To je prvi korak, a sljedeći koraci bit će uslovljeni dostavom s prijedloga za premijera od stranke koja smatra da može okupiti dovoljnu većinu i da može izglasati taj prijedlog za novog premijera.